Nekadašnji nemački kancelar Gerhard Schröder, gostujući u Beogradu na velikom skupu World Minds, pokušao je da obrazloži šta je prethodilo odluci o NATO bombardovanju Srbije 1999. godine. Na konstataciju da je prošlo 20 godina od NATO bombardovanja i na pitanje šta ga je navelo na ovu akciju protiv naše zemlje, on je odgovorio. Prva je odluka povodom Iraka. Morali smo da odlučimo da li učestvovati ili ne. Druga teška odluka bila je da li da prihvatimo intervenciju u Afganistanu. Zajedno sa NATO partnerima smo morali da odlučimo o napadu na Srbiju. To je bila veoma emotivna odluka, ali morali smo da odlučimo da učestvujemo u bombardovanju nakon razmatranja cele situacije na Kosovu. Iako su tokom NATO bombardovanja u napadima koji su trajali bez prekida 78 dana teško oštećeni infrastruktura, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, različiti spomenici kulture pa i crkve, a tačan broj ljudskih žrtava nikada nije zvanično saopšten, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić smatra da ovaj čin, kako je rekao, moramo oprostiti. It's an easy political gain for me to criticize Gerhard and to say. Bilo bi lako da kritikujem Schrödera i da kažem da je to bila loša odluka. Mnogo civila je poginulo, kao i vojske i policije, nedužnih ljudi. Moramo da oprostimo, ne možemo da zaboravimo, ali moramo da nastavimo. Moramo da kreiramo ekonomski uspešnu zemlju. Na kraju razgovora Schröder je zaključio da Srbija ispunjava većinu ekonomskih uslova za članstvo u Evropskoj uniji, ali ostaju pitanja poštovanja prava, usklađivanja zakona i mnoga druga,